sjedinjenje svih, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Sveti zavni za one koji sa verom, pobožnošću i strahom Božim ulazu u njega, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Svećenog episkopa našeg Hrvatskog, Sveti Gospoda. za sav mir i verni narod, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za svetog Dimitrija, verovnog oca našeg Savu i Romanaka, za svu Hristu bratstvo njegovo, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Čestiti pravoslavne hrišćane, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za svaku Bibliju, svaki grad, zemlju, one koji nam žive u njima, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za vas, Boga, zizobelje plodova zemaljskih i vremena mirna, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Je bolesnike, pačenike, sumoćnije, izgnanike, za njihovo spasenje, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Nedostanim slugama njegovim da sačuva se nas od mržnje i zlih dela i da useli u nas ljubav nesebičnu, po kojoj će svi poznati da smo učenici Hristovi, narod Božji koji sveti preci naši, te da se uvek znamo predeliti za istinu i pravdu Carstva nebeskoga, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Nepravdu bližnjima svojima bilo da sirotu uzveli, širi nevinu krv proliše, mržnju uzvraća, da ljubite Gospodine pokajanje prosvetli um i srce i obasiti u svetom ljubavi prema neprijateljima, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Svaki nevolje, gneva, opasnosti i nužde, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Gospodi sami sebe jedni druge i sav život svoj Hristu Bogu predajemo. Tebe, Gospodi. Amin. Zide voskliknoveni, Gospod oglasje trubnje. Ozme sasjaje sivo slavje, Hriste Bože naš, radost otvorivi učenikom, objetovanjem sjatago duha, izvješenim i bivšim blagoslovenije, jako ti jesi sin Boži, izbavitelji nam. Vjernomu i Hristoljubivomu pravoslavnomu rodu našemu, podaš, Gospodi, dogodenstveno i mirno je žitije, zdravježe i spasenije, i vo всем благое поспешение, на враги побjedуже и одолjenije, i sokranijego na mnogaja ljeta. Mnogaja ljeta.
gospodinu Irineju, Božjeju milostiju pravoslavnom arhijepiskopu Pećskomu, mitropolitu Beogradsko-Karlovačkomu i patrijarhu Srpskomu, mnogaja ljeta. Mnogaja ljeta, mnogaja ljeta, mnogaja ljeta. Strašenjejšemu i visokodostojnjejšemu gospodinu Teodosiju, Božjeju milostiju pravoslavnomu episkopu Raško-Prizrenskomu, mnogaja ljeta. Gospodi pomiluj. Gospode, Svedržitelju Boža Tace naših, molimo Ti, susliši, pomiluj. Gospodi pomiluj. Bože, po velikoj milosti svojoj, molimo Ti, susliši, pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Svećenog episkopa našeg Teodosija i za svu Hristu braću našu. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Za braću našu sveštenike, sveštenu monahe
patrijarhe, svešteno-đakone i za sve u Hristu bratstvo naše. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Madrida, svete obitelj ove, prepodobnog oca našeg Savu jeromonaha i za svo u Hristu bratstvo njegovo. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Za sve blagočestivi pravoslavne hrišćane. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Nezaboravne osnivače i ktitore svete obitelji ove, za svete patrijarhe pravoslavne blagočestive careve i Hristoljubive carice i za sve do sada preminule pravoslavne oce i braću našu koji ovde počivaju i za pravoslavne svuda. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Za milost, život, mir, zdravlje, spasenje, pohođenje, oprošte, opuštenje grehova slugu Božih, braće svete obitelji ove. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Gospode, kako je mnogo neprijatelja koji voliju protiv nas i govore, nema i pomoći ni od Boga ni od ljudi. Gospode, ti nam pruži ruku svoju da ostanemo narod tvoj po veri i po delima. Ako moramo da stradamo, neka to bude na putu pravde tvoje i istine tvoje. Ne dopusti da bude zbog nepravde naše ili mržnjama prema kome. Recimo svi usrdno, Gospode, pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Spasitelju svih ljudi, za neprijatelje, da i Gospod čoveku ljubivi odvrati od nasilja nad pravoslavnim narodom našim, da nam ne ruše svete hramove i grobove, decu ubije i narodne progone, nego da si oni obrate na put pokajanja, pravde i spasenja. Recimo svi usrdno, Gospode, pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Donosi dobrotvoru u svetom i svečasnom hramu ovom, za one koji se trude, koji pevaju i za prisutni narod, koji očekuju od tebe veliku i bogatu milost. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj.